Plesna škola Step by Step, koja je počela s radom prije nekoliko mjeseci u Bijelom polju, sinoć je u Bjelopoljskom centru za kulturu organizovala manifestaciju polaganja za nekoliko vrsta plesova za članove u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Sinoćnja manifestacija je pokazatelj da ples može da živi u Bijelom polju. Plesna škola Step by Step je osnovana 17. februara i tada smo krenuli sa radom. Mislim da je što se tiče sjevera, pogotovo Bijelog polja, tako reći da taj jedino grad živi malo na sjeveru i bila potrebna prava plesna škola. Imalo je tu nešto prethodno što su počinjali, ali hvali baš jedna prava plesna škola. Tako da sam se odlučila na taj korak, da djeci to u gradu omogućim. I što se tiče noćašnje noći, to je bilo polaganje za prvi tečaj, to je s prvu značku bronzu. Kad djeca su to savladali, svi su dobili diplome. S tim što od septembra kreću na republička takmičenja i da se bore za jače značke. Znači, svi su se borili za bronzu i plesali su engleski valter, cha-cha-cha i disco hustle. To su početna tri plesa da bi se dalje išlo. Znači, takmičit će se u latinoameričkim plesovima i u standardnim plesovima, koji tu već idu u bečki, valcar, tango, u latinu ide samba, rumba, a sve će to još kasnije savladati. Šta da očekujemo u narednom periodu od škole Step by Step? Danas je bio zadnji dan, tako reći, naše gledanje za ovu sezonu. Pauza je juli i avgust, onda opet krećemo od septembra. Pozivamo sve nove učesnike da nam se prijave od septembra. Naravno, ovi što su do sad položili, idemo dalje za jače titule i za republička takmičenja da se spremamo. Da li se spremi? Naravno, nego. Tu je instruktorka koja će podržati svakako i uz sve koreografije i tu je moj kolega, inače koji smo mi 7 godina zajedno plesali. Više s ruki smo internacionalni prvaci u standardnim i latinoameričkim plesovima i sad ovim putem da se zahvalim njemu puno, Marku Stojanoviću koji je bio sudija 2 u ovom polaganju za bronzanu značku.